A u Trebinju se gradi nova moderna bolnica koja će biti na ponos ne samo Trebinjaca i Hercegovaca, već cijele Republike Srpske, pa boga mi i okruženja. Kako napreduje gradnja, šta je sve do sada završeno, saznaćemo od naše koleginice Tatjane Borovčanin i njenog sagovornika. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro, Rajna, te tebi i svim našim gledaocima. Mi se nalazimo u naselju Pridvorci gdje se gradi nova bolnica. Kao što možete da vidite, gradnja napreduje odlično. Dokle se stiglo, koji su dalji koraci, svakako više će nam reći moj sagovornik, direktor bolnice, gospodin Nedeljko Lambeta. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim gledaocima jutarnjeg programa. Evo, kako vidimo, ovdje je pravo gradilište. Izgrađena je jedna, druga zgrada, treća je u toku. Evo da nam malo predstavite i kažete dokle se stiglo sa radovima i šta ćete raditi u narednom periodu. Pa evo, kao što vidite, znači građevinski grubi, građevinski radovi se privode kraju, plan je kraj februara, početak marta, zavisi od vremenskih uslova. Stvarno su nam i u decembru i u januaru vremenski uslovi poslužili, tako da gradnja ide dobrom dinamikom. Već na poliklinici su, da kažem, završeni grubi radovi, postavljaju se otvori, tako da u narednim danima očekujemo da je unutrašnji majstori, znači zidarski i ostali stolarski radovi krenu da se rade. Pored toga, na ostalim dijelovima ćemo gledati da to završimo. Također izvođač je krenuo i sa fekalnom, već je dio završio, okolno uređenje je u planu da se krene, znači sigurno dinamika u 24. godini će da bude da se što više radova privede kraju. Sve ide, rekli ste, planiranom dinamikom. Evo, kada se može očekivati kraj radova, kada će možda prvi pacijenti moći da se liječe u novoj bolnici? Pa po ugovoru i po planu to je avgust, septembar 2025. godine. Opet kažem, može biti malo odstupanja, ali je, da kažem, plan da u tom dijelu 2025. godine, znači u septembru, da polako kređemo i da prvi pacijenti dođu u novu Trebinjsku bolnicu. Evo da nam malo kažete o kapacitetu. Bolnica se gradi na 17.500 kvadratnih metara. Koliko će kreveta biti, koje će to nove dijagnostičke metode biti, specijalisti, pretpostavljam da će i novi specijalisti doći u Trebinje, da naši pacijenti iz Istočne Hercegovine više neće morati da idu u druge kliničke centre, odnosno i ako budu morali, sigurno će to biti u manjem broju. Pa tako je, preko 17.500 kvadratnih metara, 223 kreveta, skoro 500 parking mjesta, znači parking nam je ogroman problem bio u postojećoj bolnici, oko 20 službi i odjeljenja, 6 operacionih sala. Uvijek kažem da sad imamo samo dvije operacione sale, znači 6 operacionih sala će da bude u novoj bolnici. To je sasvim zadovoljno. Angio sala, nešto što Hercegovina nema i što sigurno i da vapi, znači što veliki broj pacijenata mora da ide, evo Foča je, da kažem, krenula da radi ili u Bijeljinu ili u Banja Luku. To sigurno stvar koja je također najsavremenija dijagnostika, magnet, CT, veliki broj ultrazvukova, znači dosta stvari koje zbog ili prostora ili zbog nedostatka opreme nismo mogli da radimo. Znači ovo će da bude bolnica novog doba, pored toga što ćemo da građanima Istočne Hercegovine omogućimo zdravstvenu zaštitu, bit će i komercijalni dio za građane Hrvatske, Federacije i Crne Gore koji će moći ovdje da se radi. Već ste uveliko, da kažem, počeli edukaciju medicinskog kadra, kako medicinskih tehničara, tako i ljekara. Mislim da nikada nije bilo više specijalista u Trebinjskoj bolnici. Je li to sve priprema za novu bolnicu? Hoće li biti dovoljno medicinskog kadra? Pa, nadamo se da hoće. Da kažem da u ovom momentu imamo 45 specijalista i 46 specijalizanata, što je ukupno 91 doktor. Znači, u protekle 2,5-3 godine skoro 40 doktora je dobilo specijalizaciju. Imamo i doktora koji su došli sa specijalizacije. Pregovaramo i sa nekim doktorima iz drugih ustanova da zastalno pređu da žive i rade u Trebinje. Nastavit ćemo, evo, od 1. aprila krećemo sa edukacijom doktora, znači specijalista koji će da odlaze na, da kažem, odjeljenja ili gradove gdje ta nova oprema već postoji da bi radili edukaciju. Pored toga, u prošloj godini smo već određene medicinske tehničare i sestre slali u Tiršovu, slali na klinički centar u Srbiji, također na UKC u Banja Luci. To ćemo da nastavimo u ovoj godini da bi spremno dočekali. Također, trenutno je u izrada i nova sistematizacija. Biće potreban veliki broj, da kažem, i srednjeg i visoko obrazovanog kadra. U narednom periodu ćemo da objavimo jedan konkurs. Znači, dosta smo da
da kažem, imali par konkursa, bit će tu i anestetičari, instrumentarke, medicinske sestre, medicinski tehničari, babice koje su veliki deficit ne samo u Trebinju, nego u kompletnoj Republici Srpskoj. Znači, radimo sve da bi kraj 2025. godine dočekali spremno sa odgovarajućim kadrem. I ovim putem pozivam i apelujem na sve mlade ljude koji završu ili medicinsku školu ili medicinski fakultet da se jave, prostor u Trebinjskoj bolnici ima za kadr. Moramo pomenuti i postojeću bolnicu. U prošloj godini pregledano je više od 12.000 pacijenata. Nabavili ste nove medicinske aparate. Pomenut ćemo i to da je bilo više porođaja u odnosu na prethodne godine. To govori dosta o kvalitetu ove usluge na čelu koje ste vi. Pa jeste, mislim da se povjerenje u Trebinjsku bolnicu poslije COVID-a vraća, evo kao što ste rekli, preko 12.000 hospitalizacija, preko 50.000 ambulantnih pregleda, sa, da kažem, laboratorijom koja radi primarni, sekundarni, tercijalni nivo, skoro 150.000 ljudi je prošlo kod Trebinjsku bolnicu, ljudi su zadovoljni, rade se, da kažem, i razne ankete, da vidimo stvari koje griješimo, da ih popravimo, liste čekanja su značajno smanjene, znači, nemamo skoro na preko 70% odjeljenja i službi nemamo liste čekanja. Ono što imamo osim kardiologije je do mjesec dana. Što se tiče kardiologije, i to ćemo da riješimo u nekom narednom periodu. Znači, ljudi su zadovoljni. Uveli su i neke nove procedure, nabavljena je nova oprema. Znači, trudimo se i radimo sve više da građani Trebinja i Hercegovine ne bi imali potrebu da idu van Hercegovine, da bi sve mogli da riješe svoje zdravstvene probleme u Trebinjskoj bolnici. I nova oprema je tu, čini mi se, novi CT je stigao u Trebinjsku. Jeste, znači, imali smo postojeći stari CT koji je bio i pokvaren skoro 4-5 mjeseci. Uspjeli smo da ga opravimo i prije toga i da nabavimo novi CT, tako da sad imamo dva CT u funkciji. Znači, da kažem, i tu je proširena usluga, znači i u prvoj i drugoj smjeni će, evo da kažem, još neke tehničke stvari da se riješe, će se raditi, tako da će i lista za CT da bude drastično smanjena, bukvalno će se u roku 24 sata rješavati i za spoljne, a za ležaj će se pacijent se već rješavati. Mislim da i prvi put imate neurohirurga koji ordinira u Trebinjskoj bolnici. Tako je, od 1. novembra dr. Melnikov, koji je radio i na, kažem, Bliskom istoku, a inače iz Novog Sada, i tu nismo imali adekvatnu opremu. On trenutno radi ambulantno, pomaže u konsultacijama kad pacijenti moraju da idu dalje. U planu je određena nabavka opreme i za njega, da bi on mogao neke manje zahvate koji su u postojećoj bolnici ne radi. Također u ovoj godini planiramo da krenemo sa artroskopijom, znači to su većinom sportske povrede, znači koje smo do sad morali da šaljemo za UKC Banja Luku, to će da rade ortopedi. Također neki novi noviteti će biti na internom odjeljenju, također i na oftalmologiji, znači jak laser, znači dosta stvari nas čeka u 24. godini i mislim da će svi biti zadovoljni onim što planiramo da radimo. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu. Evo, čuli smo, nova bolnica trebala bi da se izgradi i opremi do kraja 2026. godine, a opremanje i izgradnju podržala je finansijski vlada sa 128 miliona maraka. Rajna, te za ovo uključenje iz Trebinja toliko. Hvala ti, Tanja, puno i tebi i tvom sagovorniku na ovom obavještenju. Siguran sam da svi Hercegovci, a kako sam to rekao, i oni u okruženju jedva čekaju da ovaj objekat bude završen. Hvala ti mnogo.